Poštovani gledoci, pratite vesti iz Bele Palanke za utorak 1. decembar. Juče je registrovano ukupno 78 pozitivnih novoobolelih lica sa područja Pirotskog okruga. Prema rečima direktora Doma zdravlja Bela Palanka, doktora Vencislava Rangelova, juče je u COVID ambulanti obavljeno blizu 50 pregleda pacijenata, 11 njih je testirano, a kod 10 lica je rezultat na COVID bio pozitivan. 4 pacijenta sa težom kliničkom slikom poslato je na lečenje u Pirotsku bolnicu, u kojoj je opredeljeno 200 postelja za COVID sistem. Juče su ispražnjeni 3. i 4. sprat, ali će deo Pirotske bolnice ostati za prijem drugih pacijenata. Na osnovu pristiglih prijava za zarazne bolesti iz kliničkog centra Niš i zdravstvenih ustanova sa okruga, od početka epidemije na PCR testu i antigenom testu do danas je laboratorijski potvrđeno 1084 osobe. U Pirotu 640, Babušnici 83, Beloj Palanci 176, Dimitrov gradu 185. Od početka epidemije do danas registrovano je 35 umrlih lica sa područja okruga. Sva lica potvrđena na COVID u zavisnosti od težine kliničke slike su u kućnoj ili bolničkoj izolaciji. 1252 lica su u izolaciji. Epidemiološka situacija u Dimitrovgradu, Beloj Palanci i Babušnici procenjuje se kao vanredna, dok se na području grada Pirota procenjuje kao vanredna sa daljom tendencijom pogoršanja. U Zavodu za javno zdravlje Pirot očekuju porast broja obolelih i pozivaju građane da i dalje odgovorno poštuju sve naložene mere prevencije. Ministarstvo omladine i sporta Vlade Republike Srbije saopštilo je da Fond za mlade talente pod okriljem ovog ministarstva nastavlja sa povećanim ulaganjem u najbolje studente u skladu sa jednim od osnovnih prioriteta zemlje. Ministar omladine i sporta i predsjednik fonda Vanja Udovičić ukazao je nakon sednice ovog tela na to da se nastavlja i višegodišnji trend porasta broja stipendija, tako da je on dostigao 1500 stipendija. On je objasnio da to podrazumeva stipendiranje do 1000 studenata završne godine osnovnih akademskih studija i do 500 studenata završne godine master akademskih studija za školsku 2020-2021 godinu. Resorno ministarstvo i Fond za mlade talente odlukom o povećanju broja stipendija još jednom dokazuju spremnost države da svake godine dodatno ulaže u mlade, njihovo obrazovanje i veštine, naglasio Udovičić, uputivši poziv mladima da iskoriste ovu priliku, prijave se i uđu u tim najboljih među najboljima. Sutra počinje isplata novembarskih penzija za kategoriju samostalnih delatnosti, objavljeno je na sajtu Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Prema rasporedu i dinamici isplata penzija, u subotu 5. decembra putem tekućih računa počinje isplata novembarskih penzija poljoprivrednim i vojnim penzionerima, dok će isplata poljoprivrednih i vojnih penzija putem šaltera pošta i dostavom na kućne adrese početi 7. decembra. Isplata novembarskih penzija za penzionere iz kategorije bivši zaposleni počinje u četvrtak 10. decembra putem tekućih računa, a dan kasnije i preko šaltera pošta i dostavom na kućne adrese. Danas se obeležava Svetski dan borbe protiv AIDS-a. SIDA ili engleski AIDS je sindrom stečene imunodeficijencije. To je polno prenosiva bolest koja predstavlja posljednji stadijum infekcije organizma virusom HIV-a, a karakteriše progresivno slabljanje imunosistema što pojedince čini podložnim širokom spektru infekcija i tumora. To su dve povezane, ali različite stvari koje se često pogrešno poistovećuju. HIV pozitivna osoba je zaražena virusom HIV-a, ali to još uvek ne znači da ima SIDA. Do pojave ove bolesti vremenski period od 2 do 10 godina. Procene Svetske zdravstvene organizacije ukazuju da je krajem 2018. godine u Srbiji 3000 ljudi živelo sa HIV-om, od kojih 400 nije znalo da je inficirano, objavio Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. U periodu januar-novembar 2020. godine novo dijagnostiko
infikovano je 55 osoba inficiranih HIV-om, što je trostruko manje nego u istom periodu prošle godine, kada je bilo 175 osoba. Registrovano je 17 puta više muškaraca u odnosu na žene, navodi se u saopštenju instituta. Njihovi podaci pokazuju i da je najveći broj novodijagnostikovanih osoba, njih 77% inficiranih HIV-om, uzrasta od 20 do 49 godina. Najmlađa osoba koja je dijagnostikovana HIV infekcija ima 19 godina, a najstarija 76. U šestom kolu prve rukometne lige za žene Žork Remezijana pobedio je ženski rukometni klub Bor sa 12 golova razlike, odnosno rezultatom 30-18. Nakon ove pobede belopalanačke rukometašice zauzimaju drugo mesto na tabeli u grupi B i imaju 10 osvojenih bodova. U narednom sedmom kolu dočekuju na svom terenu ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Utakmica se igra u subotu 5. decembra od 17 sati u sportskom centru Banjica. Ovim domaćinstvom belopalanačke rukometašice završavaju jesenji deo prvenstva prve rukometne lige za žene. I za kraj ovih vesti, vremenska prognoza, sutra ujutru slab mraz, magla i niska oblačnost, tokom dana sunčano nas vreme očekuje. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar, minimalna temperatura minus 7 stepeni, a maksimalna dnevna 5 stepeni. Poštovani gledoci, bile su ovo vesti iz Bele Palanke. Hvala na pažnji i poverenju.